Turska protiv Kurda na frontu u Afrinu. Da li je i koliko ta vojna ofenziva opravdana? Koji su krajni ciljevi Turske u Siriji? Šta na sve ovo kaže zvaniša Moskva? Da li su Sjedinjene američke države izdale Kurde? Dobrodošli u emisiju Kontekst. Ja sam Anmarić Ćurčić. Turski napad na Afrin počeo je u subotu. Afrin je provincija na severu Sirije u kojoj se nalazi i istoimeni grad. Reč je o većinski kurdskom okrugu koji je deo šire guvernata Alepa. Turske snage su za pet dana preuzele kontrolu nad 11 kurdskih pozicija i uspostavile sigurne zone u severozapadnom regionu Afrin. Turska želi da potisne kurde, oduzme im Afrin i tako spreči formiranje velike kurdske autonomije na svoje granici. Ima li Ankara legitimne razloge za vojni napad? koje su joj tačno ambicije i kako na ovaj napad reaguju Rusija, Sirija i Sjedinjene američke države. O svemu tome razgovaramo sa našim gostima. U Beogradu je Vladimir Trapara, naučni saradnik Instituta za međunarodnu politiku. Dobrodošli. A u Sarajevu Armin Kržalić, podpredsjednik Centra za bezbednostne studije i Admir Mula Osmanović, direktor Balkan Studies centra na Internacionalnom univerzitetu Sarajevo. Dobrodošli. E, gospodine Mula Usmanoviću, nakon vojne akcije štit Eufrata, evo u toku je druga vojna operacija Turske pod nazivom Maslinova grančica, da li Ankara uopšte ima legitimne razloge da pošelje vojsku u susednu zemlju, koja je još uvijek suverena? Još uvijek suverena, da, tako je. Međutim, obzirom na kontekst koji e, možemo da pratimo u posljednjih nekoliko godina u, u Siriji, posebno sa podizanjem e, intenziteta i nivoa kada se govori o kurdima i takozvanom kurdskom pitanju, Ankara je više nego pozvana da pokuša nešto da uradi na, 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 na svojoj granici prema Siriji. Spomenuli ste štite Eufrata koji se pokazuje kao veoma uspješna vojna operacija. Ne zaboravimo da je oko 100.000 izbjeglica iz Turske, koji su bili smješteni na teritoriji Turske, vraćano u okviru štita Eufrata na prostor, prostor Sirije. Ovo sada što se događa zapravo je, ako mogu biti ovaj, do te mjere eksplicitan i, i nužnost na koju Ankara mora da reagira, da obezvijedi svoje granice, da pokuša da uspostavi mir. Ne zaboravite da granate dolaze sa područja Sirije. Mm -hmm i na neki način da osujeti do kojeg nivoa i koliko formiranje takozvane velike kurdske države koja je potpomognuta i to možemo da pratimo od strane Vašingtona, ali i Tel Aviva. Dakle, Ankara sada mora biti izuzetno racionalna i realna i mislim da jeste. I ovo pokretanje ofenzive ovaj, koje, koje je poduzela bio je jedan od logičkih poteza koje Ankara je mogla, mogla da urade u ovome trenutku. Gospodine Krželiću, po vašem mišljenju, da li su validni argumenti Ankare za vojnu ofanzivu? Ankara Zvanična se također pozvala i na međunarodno pravo i na rezolucije Ujedinjenih nacija, tri rezolucije konkretno koje se tiču borbe protiv terorizma. Pa vidimo da u suštini same razloge u dobroj mjeri razumiju i saveznici Turske i Sjedinameričke države. Kako god to posmatrali, Turska nije više mogla da čeka s obzirom da je tražila i diplomatskim putem rješavanje ovoga problema vezanog za pozicioniranje kurdskih snaga na području sjevera Sirije, odnosno jugoistoka jugo Turske. I naravno da ako uzmem u obzir glavne ideje, odnosno krajnji cilj spajanja tih entiteta uh -huh. vezano za stvaranje Kurdistana, odnosno mogućnost spajanja entiteta područja na kojima Kurdi sada čine oko 70% stanovništva uh -huh. na području Sirije zajedno sa, sa, sa područjem Iraka. Svakako da bi to u dobroj mjeri dovelo pred vrata Ankare jednog dobrog uračunjivog neprijatelja uh -huh. za, sigurnost, za sigurnost same Turske. Ako još tome uzmemo u obzir da Turski Ankara zvanično smatra PKK i, i, i kurdiske snage terorističkom organizacijom i ako još uzmemo u obzir unutrašnju strukturu same Turske, tako da bi u dobroj mjeri ovo moglo da destabilizira samu unutrašnju sigurnost uh -huh. i sasvim je opravdana jedna ovakva akcija Turske kako bi uspostavila tu tampon zonu, odnosno kako bi prevenirala moguće prelive nestabilnosti i konflikta sa područja Sirije i sa područja susjednih zemalja na, na svojoj teritoriji. Tako da sa tog aspekta, sa tog aspekta svakako da Turska Turska možemo reći sa sigurnosnog aspekta ima jedno opravdanje, a svakako ne treba zaboraviti i geostrateški, geopolitički Aha. interes s obzirom da tzv. islamska država gubi sve više na na intenzitetu, gubi sve više teritorija i svakako zemlje u regionu i sile međunarodne sile to posmatraju kao u, osobu koja je na samrti i žele uh -huh. da što više se bolje pozicioniraju kako bi dobili, od, odnosno što bolji kolač u, u nekoj podjeli teritorija uh, vezanog za Siriju i za Irak. Zašto? Zato što u toj međunarodnoj policiji već se dobro raspeljava da u suštini neće postojiti ni Sirija ni Irak u današnjim granicama, uh -huh. odnosno u granicama francusko-engleske kolonije koje su istrtali prije 100 godina. Uh -huh. Gospodine Trapana, u ovoj geostrateškoj velikoj igri, evo nekoliko dana pre početka same akcije vojnih turskih snaga, načani generalštaba turskih oruženih snaga i šef turske obaveštene službe boravili su u Moskvi. Nakon tog sastanka Rusija je povukla svoje snage iz okoline Afrine i dozvolila turskoj avijaciji korišćenje sirijskog vazdušnog prostora. Do koje mere Ankara i Moskva zajedno rade na koordinaciji akcije? Ima li uopšte te zajedničke koordinacije i u kojoj meri? Mislim da je više nego očigledno da je Turska krenula u intervenciju na severu Sirije uz pristanak Moskve. Naime, Moskva i Ankara sarađuju na širem planu kada su u pitanju neki zajednički interesi poput energetike, poput nekog strateškog pozicioniranja, eventualnog odvajanja, odnosno osamostaljivanja Turske od američkog utica i njenog vođenja neke više multivektorske politike pa im ne ide u račun da se sukobljavaju oko Sirije. Oni su imali onaj sukob u kratkom periodu od nekoliko meseci nakon što su uh -huh. Turci oborili ruski avion, ali su vrlo brzo izgladili nesporazum. Naravno da se oni i dalje ne slažu oko nekih pitanja, kao što je, na primjer, pitanje da li će Asad ostati na vlasti ili ne, uh -huh. ili kao što je pitanje kvalifikacije kurdskih snaga za zaštitu naroda, da li su to teroristi ili nisu, ali oko ključne stvari Rusije i Turska se očigledno slažu, a to je podela sfera uticaja u Siriji. Naime Turci su a, se pomirili sa tim da će Rusija u budućnosti voditi glavnu reč u Siriji i da će najveći deo teritorije Sirije biti pod njenom kontrolom. Dok je Rusija sa druge strane očigledno zadovoljna time da kontroliše veći deo teritorije i može joj se da prepusti i Turcima jedan deo kolača, a to je uzani pojas na severozapadu Sirije u koji spada i pomenuta oblast Afrina koju trenutno kontrolišu sirijske demokratske stra... uh -huh. snage na čelu sa pomenutim snagama za zaštitu naroda, ali ne samo Afrin, nego i oblast Manbiža prema koje su Turci također pokrenuli akciju, a koja se nalazi nešto istočnije, ali opet s ove zapadne strane Eufrata. Dakle, cilj turske akcije jeste da stavi pod kontrolu sve oblasti koje kontrolišu trenutno Sirijske demokratske snage, a koje se nalaze sa zapadne strane Eufrata. Nakon toga bi tim snagama ostalo na raspolaganju velika teritorija istočno od Eufrata i mislim da se ta teritorija neće dovoditi u pitanje jer su i Rusi i Amerikanci se složili da ona treba da da u budućnosti pripade pripadne sirskim demokratskim snagama predvođenim kurdima i da jednostavno i Turska će morati se pomiriti sa tim. E, gospodine Kržaliću, u toj u tom mešanju karata na bliskom istoku kurdske jedinice narodne zaštite, tačnije ogranak PKK na severu Sirije je jedan od ključnih kamena spoticanja Ankara i Vašingtona ta kurdska jedinica i sami ste rekli, odnosno u odnosu na PKK, važi je na listi terorističkih organizacija u Turskoj. NATO također je smatra terorističkom organizacijom kao i Evropska unija. Kako onda objasniti podršku Vašingtona upravo tim snagama? U čemu je, kako da razumemo taj njihov potez? Tu je u suštini nastao problem oko samog sklapanja mozaika geopolitičkih interesa. Uh -huh. Naravno da Vašington i dalje vidi saveznika kurdske snage i PKK, posebno kada je u pitanju borba protiv isila, Islams, isla. isla, takozvane islamske države, ali svakako to je i, i, i mehanizam za ostvarivanje jednog geostrateškog novog poreka poredka, odnosno novog mozaika vezanog za novi bliski, bliski istok. I zbog toga u suštini ovom politikom i ovim potezom se nekako želi kroz ove regularne snage kurdske, kurdske regularne snage, da destabilizira Iran i područje, i područje Turske, što bi ujedno značilo ostvarivanje nove strategije novog bliskog istoka, novi karata na ovom području, a naravno u kraju Na kraju ne treba zaboraviti da je u tome svemu vidljiv i interes Izraela kao stvaranje Aha. dominacije u tom području i možda čak velikog Izraela. Tako da, da, da uvijek je to problem veliki zato što je u tim novim strateškim položajima definisan i velika Sunnitska država, velika, velika kurdska država, bila je definicijalna i velika šitska, pa sad je malo ovaj, povuklo se s tog aspekta i zbog toga, zbog toga je opravdana boja Turske vezano za, za, za takav mehanizam i zbog toga Turska ne želi i ne može dozvoliti stvaranje novog kurdskog entiteta na području sjevera, sjevera Sirije. Ali to isto vremeno, izvinite što vas prekidam, NATO je važan, odnosno da. Turska je važan NATO-saveznik. Kako sakako, će se to odraziti na samu organizaciju? Svakako, Turska je važan NATO saveznik i Turska je članica NATO uh -huh. od 1952. godine. Ne treba zaboraviti da Turska ima i bilateralne odnose sa Sjednjim američkim državama vezano za vojne aranžmane. Naravno, sada se evo, kroz aktivnosti Francuske pokušalo stvoriti slika da u suštini Turska je okrenula protiv sebe članca NATO, a uh -huh. međutim to je više bilo onako medijski. Smatram da će ove tenzije u, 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 možda vrlo brzo koji mjesec uh, splahnuti uh -huh. i u suštini da će Sjedinje Američke države i dalje vidjeti uh, Tursku kao svoga saveznika. Zašto? Zato što je ono u suštini najbolji saveznik vezano za, za islamske, islamske zemlje i svakako vezano za, za, za samo opozicioniranje na području Srednjeg istoka. Uh -huh. Gospodine Trapa, Kapara. Kurdske jedinice narodne zaštite već dugi niz godina uživaju podršku Moskve i veoma su oštro reagovala što je Moskva dala saglasnost Turskoj za napad na Afrin. Kako je moguće da Moskva upravo to odobri kada su, i koji su krajnji ciljevi Rusije na tom terenu u Siriji? Ovako, one uživaju podršku Moskve u smislu da Moskva računa na njih kao partnere u potencijalnom političkom rješavanju, dakle, konačnom da, rešavanju da. sirijskog sukoba, ali jasno da najveću podršku u Siriji eh, od strane Moskve uživa aktuelna sirijska vlada, Vlast. na čelu sa Bašerom i Lasedom, odnosno sirijska vojska. Tako da Rusija sebi može u toj igri dakle, da da priušti, da pusti makar delom niz vodu ove sirijske demokratske snage. A i zašto to ne bi uradila kada je glavni akter koji podržava te snage, to su Sjedinjene američke države, također na neki način makar prečutno blagoslovio tursku akciju zapadno od Dakle, vidimo da se ovdje i Rusija i Amerika slažu da Kurdi ne treba da kontrolišu teritorije koje se nalaze zapadno od Eufrata, već da treba da se zadovolja s onima koje se nalaze istočno. Sirijski sukob je naime od početka bio vrlo složen u smislu da tu imate različite aktere i lokalne i regionalne i globalne i da tu manje više svako sa svakim se istovremeno uh, i sarađuje dakle, i sukobljava se. Uh, Međutim, ovaj, meni se čini da suko polako ide ka svom razrešenju zato što se stvara jedna jasnija a, teritorijalna situacija. Mislim da će i ova turska akcija, ukoliko bude uspešna, doprineti tome. E, ja bih samo napravio paralelu sa jednim primjerom koji je nama ovdje jako dobro poznat. To je svojeno bio bosanski sukob gdje dok teritorijalna situacija nije bila dovoljno jasna, dok su se nudili, ne znam, mensovenov plan i slično, gdje gdje ste imali razne provincije i enklave koje su bile međusobno nepovezane, nije da bude reći o smirivanju sukova. A kasnije 1995. kad se manje više iskristalisala teritorijalna podela, postoje moguć dejtonski sporazum. Ja vidim da se situacija u Siriji kreće ka nečemu takvom i jasno, jasno je podeli sfera utica. Pitali ste me šta želi Rusija. Dakle, Rusija za sebe želi najveći deo teritorije Sirije da kontroliše, dakle pored ovog dela koji trenutno kontrolišu sirijske snage, u toku je njihova ofanziva na provinciju Idlib sa ciljem zauzimanja i samog grada Idliba i kasnije u nekoj kasnijoj fazi ja očekujem da sirijska vojska pod kontrolu stavi pojedine enklave koje trenutno kontroliše slobodna uh -huh. sirijska armija u u centralnoj Siriji. Dok bi na periferiji, dakle istočno od Eufrata, ostala teritorija koju kontrolišu sirijske demokratske snage, a u ovom pomenutom uh, uzanom pojasu na severozapadu uh, bi primarne bile turske snage i lokalne jedinice slobodne uh -huh. sirijske armije koju koje ove podržavaju. Gospodine Mula Usmanoviću, kada je reč o Vašingtonu, da li bi bilo pretjerano reći da bi iz vizure Vašingtona možda kurdi bili kolateralna šteta? Upravo povlačenja svi ti... A i Vašingtona i Moskve, kako je kolega spomenuo, mada se ne bi složio sa ovim povlačenjem paralele sa, sa... Bosanski, Bosanskim ratom dosta je to drugačije u svakom slučaju bilo. I čak mislim da, da, da rješenje krize u Siriji zapravo nije, nije blizu. Ovaj, puno je tu uloga, puno je tu da tako kažem, karata na stolu i ono što je kolega već potegnuo ovdje što je rekao, mislim da možda zaboravljamo i ne stavljamo u kontekst Izrael, koji je jedan takmac koji zapravo čeka i sjene na rješenje mnogih pitanja. Pravi u trenutak. Čeka pravi trenutak, upravo tako. Mislim da je Turska zapravo i time ponukana kada je u pitanju mm -hmm. ovo područje zapadno, zapadno od Eufrata. Koliko Moskva može da, da kontrolira u budućnosti prosto Sirije, na koji način, da li može ikako da ga kontrolira bez Irana i režima u Damasku, režim u Damasku je, kao što možemo primijetiti, pod jednim velikim, velikim ovaj znakom pitanja. Kada dođe do promjene, ako dođe do promjene, kakva onda situacija može da bude i na koji način da se rješava, na koji način će se odnositi Moskva, Ankara, Teheran i Washington prema svemu tome. Budućnost Turske u NATO, I tu bih stavio veliko pitanje. Ne bih bio toliko siguran. Naime, kada pogledamo koliko je e, Turska tražila od svog e, savjeznika Sjedinjenih američkih država uh -huh. da joj bude isporučen raketni sistem Patriot, do dana današnjeg to se nije desilo. Uh -huh. Moskva je S-400 isporučila relativno brzo bez ikakvih problema. Moguće je u tom geopolitičkom, geostrateškom smislu da mi zapravo svjedočimo jedno veliko presložnjavanje svijeta koje je počelo na Bliskom istoku, koje će, koje će svakako biti redefinirano. U svemu tome ne bismo trebali zaboraviti ni šangajsku organizaciju koja u budućnosti vjerovatno može da preuzme neke od vodećih uloga kada je globalna politika u pitanju. Tako da u osnovi ne vidim ne vidim svijetlu budućnost za odnose između Sjedinjenih država i Turske i ne vidim da će doći do brzog smirivanja, nažalost, situacije, situacije u Siriji. Gospodine Krželiću, da li se slažete sa ovim? Da li smo zaista svedoci drastičnih tekstovskih poremećaja, a da možda nismo dovoljno svesni onoga što se dešava oko nas? Da, pa u suštini slažem se apsolutno sa svim što je kolega rekao s tim da možda dijelim mišljenje vezano za novo prestrojavanje i uh -huh. ustrojavanje Bliskog istoka i možda čak ovaj novog jednog poredka ali svakako mislim da će da je interes vanjske politike i to je naznačeno i u vanjskim strategijama Turske da Turska vodi ne jednostranu politiku nego dvostranu politiku tako da će Turska i dalje željeti da ima Sjedinjemečke države kao svoje saveznike, da ostane u NATO-u i naravno da će ona shodno tome i željeti da ostane prisutna na području Srednjeg istuka kao regionalna sila, ali ne treba ne zaboraviti da Turska ne odustaje ni od članstva u Evropsku uniju, odnosno na područje da širi svoje interese na područje Evrope. Tako da je to možda jedna novi pristup, jedan moderni pristup Turske u, u, u novoj diplomatiji, nije više usmjera na jednom, a naravno ne treba ni zaboraviti da Turska, sve, pored svega ovoga, gradi i svoje vlastite snage, prije svega može to da radi s obzirom da je ojačala, ojačala ekonomski i ona teži da možda do 2040. ili 2050. postane jedna među deset vodećih sila ako ne ako ne ako ne i i bliže samom vrhu ali to će to će svakako ojačati u gradnjom i jačanjem svojih Aha. i vojni i politički i ekonomski kapaciteta i svakako oslanjanjem i na partnera Rusiju i na partnera Sjednje američke države. Gospodine Trapana, u ovom obaranju ruku velikih sila, kakvu ulogu Moskve vidite u budućnosti i šta zapravo zvanična Moskva u ovom trenutku želi da poruči Vašingtonu? Vidimo odlučujuću ulogu Moskve u Siriji u narednom periodu. Dakle, Očekujem da se do kraja godine sukob smiri. Ja, kolega se malo prije nije složio sa mnom da se ispravim. Ni ja ne očekujem konačno političko rješenje do kraja godine po ugledu na Dejtonski sporazum. Mislim da je konačno političko rješenje daleko upravo zato što se velike sile ne slažu oko njega i oko toga da li Asad treba da ostane na vlasti ili da ode. Međutim ono čemu se nadam do kraja godine jeste da dođe do prekida vatre, dakle, da se za, da se sukob makar zamrzne nekakom faktičkom teritorijalnom podelom koju sam malopre opisao i tu će Rusija odigrati odlučujuću ulogu pre svega svojom podrškom ofanzivi sirijskih snaga na na Idlib koji sam malopre pomenuo i traženjem rešenja kroz partnerstvo sa, sa turskom i amerikom da te sirijske demokratske snage koje su, koje su zaposele uh, područje istočno od Deuhrata mogu da se održe. Uh -huh. Oprostite, uh -huh. evo, možda, uh, Po mene lično nije ovdje pitanje samog odlazka ili opstanka Asada. Uh -huh. Ovdje je više u, u pitanju politički uh, da li opstanak država Iraka i uh -huh. Sirije je u igri ili ne. I to je ono gdje se, gdje se ne mogu da slože vodeće sile. Znači jedne žele da uh, nemamo Irak i Sirija, odnosno žele novi nov, nov mozaik na području uh -huh. Bliskog istuka, a sad se naravno vode e, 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 kao izgovori Asad. I naravno to, je, to smo imali slučaj i u Iraku i u Libiji, povratak liberalne demokratije, svrgavanje e, e, autoritivnih e, vođa. Naravno, ovdje je bilo nešto, nešto jesu, tako da, da tu je to, je, ja mislim, vodeći problem oko kojega ne može uh -huh. se postići dogovor. Gospodine Mula Osmanović, hteli ste nešto da kažete? Samo u kontekstu uh -huh. Idliba, a zapravo mi možda možemo djelimično biti sigurni da je Idlib riješen a, kada pogledamo rusko povlačenje o, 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 uh -huh. iz Afrina i okoline Afrina za buduće pregovore koji će svakako doći, koji će biti. Ovaj, možda će to biti karta koju Rusi mogu povući u traženju upravo Idliba uh -huh. da, on, da bude pod njihovom kontrolom. Dakle, diplomatski Rusija, odnosno Moskva je ovdje najbolje prošla i u, u kratkoročnim takoj ciljevima definitivno oni su dobro ovaj, posao uradili. Ali opet ponavljam u kontekstu onoga što mislim, a mislim da stvari ipak će imati dalji svoj razvoj. Uh -huh. ovaj, Sve je moguće, sve je otvorano. Uh -huh. Vidjet ćemo dakle narodni prvi pregovori kada budu, ko uh -huh. će šta i na koji način zagovarati. Evo kako se bližimo uh, kraju emisije za svu trojicu pitanje uh, operacije Vojne se vode, geostrateški uh, potezi ključnih igrača u ovoj igri se, se povlače, uh, gine more civila, Ujedinjene nacije, na primjer, nisu osudile uh, posljednje turske uh, akcije u Siriji. Uh, gospodin Trapara je rekao malo čas da očekuje kraj sukova do kraja godine. Po vašem mišljenju, da li je to moguće imajući u vidu sva pređašnja iskustva i prosto lančanu pojavu uh, dodatnih žarišta upravo u tom regionu? Pa evo, po meni ja smatram da to nije realna situacija s obzirom da mi Na tom području možemo vrlo brzo imati još deset raznih sukoba, uh -huh. u suštini i same frakcije uh -huh. jedni protiv sobi. drugi. Da. Tako da, nažalost, to nije zaočekivati s obzirom da se uvezlo i, i, i nabavilo veliki broj na oružanja, ljudi su došli do oružja, tako da svaka frakcija smatra da ima pravo na neki svoj entitet i nije problem sutra ako ste ratovali zajedno protiv Isila da možda preko sutra ratujete jedni između drugih, jer takav je i mentalitet, nažalost, takvog naroda čim dobije oružje u svoje ruke. Možda je dobar mehanizam i dobro bi bilo za rješavanje ovoga konflikta da se zabrani u nabavka i uvoz oružja na ovo područje i da se počne na demilitarizaciji ovog uh -huh. područja kako bi se uspostavio mir. Sve drugo će samo voditi konfliktu i novim sukovima, novim ratovima. Gospodine Mula Osmanović, je samo kratko. Isilo militanti koji su bili u zatvorima uh -huh. u, ko, ko, kod sirijskih kurda su pušteni iz zatvora i ponovo involvirani u sukobe protiv, protiv Turske. Dakle, podržavamo ovo što je kolega rekao. 51.49. omjer za Bosnu i Hercegovini je postignut Vašingtonskim sporazumom, usvojeno svih strana sredinom 1994. još godinu i je trebalo do Dejtona, potpisivanja. Uh, Sirija je dosta služeni ovaj uh -huh. slučaj. Tako da. Gospodine Trapana, da li ovaj, gajite optimizam pa, nis, kada Ja, bih je... ostao, ja bih ostao uh -huh. pri optimističnoj konstataciji. Pozvao bi se na jedan trend koji smo verovatno Dobro. svi primetili u posljednjih par godina, da se ključne prekretnice u sirijskom sukobu dešavaju na kraju svake kalendarske godine. Tako smo recimo na kraju 2016. imali pad istočnog Alepa i u u suštinskom smislu učvršćivanje položaja sirijske vojske, a krajem 2017. slom islamske države. Tako da očekujem da do kraja 2018. godine se razreši sukob između ovih ostalih aktera koji su po meni potpuno logično i očekivano krenuli već međusobno da se razračunavaju nakon što su porazili islamsku državu. Hvala vam svima na vremenu izdvojenom za Al Jazeera. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnje. Bio je ovo kontekst. ovu kao i sve naše ranije emisije, možete naći na našem portalu, adrese balkans.aljazeera.net. Do vidjenja.